Najveći dio ovih neprihvaćenih amandmana odnosi se na ukidanje obaveza ministarstava da u postupku donošenja pojedinačnih odluka o odobravanju financijskih sredstava dobiju saglasnost vlade, kako je rečeno. Saglasnost vlade ne znači dvostruko razmatranje akata, nego se radi o mehanizmu kontrole odnosno nadzora nad izvršenjem budžeta. Ovim mehanizmom osigurava se finansijska disciplina i stabilnost budžeta, a u konačnici ova mjera je u velikoj mjeri doprinijela smanjenju akumuliranog deficita u budžetu. Dobivanje saglasnosti na pojedinačne odluke od strane vlade kantona osigurava i proširen princip transparentnosti, s obzirom da su sve odluke vlade kantona putem redovnih konferencija za medije izvještaja sa sjednica, dostupne javnosti i nevladinim organizacijama, koje se bave raznim oblicima analiza trošenja sredstava planiranih budžetom. Vlada je donijela i odluku kojom se prihvata otpust obaveza od Kantonalnog zavoda zdravstvenog osiguranja prema vladi kantona u iznosu od 1.050.760 konvertibilnih maraka po osnovu premije osiguranja za kategorije osiguranika za koje su obveznici obračuna i uplate doprinosa nadležni organi Tuzlanskog kantona. Prihvaćena su i izjašnjenja na amandmane na predlog zakona o javnom privatnom partnerstvu te utvrđeni amandmani na predlog ovog zakona. Također vlada je prihvatila primjedbe Ministarstva za industriju, energetiku i rudarstvo, financije i pravosuđe i upravu na program rada Skupštine Tuzlanskog kantona za 2018. godinu. Vlada je odobrila usmiravanje transfera za posebne namjene u budžet Tuzlanskog kantona za 2017. godinu koje je grad Tuzla dodijelio osnovnim školama Pazar i Slavinovići, te sredstva koje je ambasada Japana u Bosni i Hercegovini dodijelila osnovnoj školi Banovići. Vlada je danas dala saglasnost na izmjene programa raspodjele naminskih sredstava od ekoloških naknada Resornog ministarstva za 2017. godinu kako bi se realizirali kapitalni projekti u Tuzli i Lukavcu. Po 5000 konvertibilnih maraka dodijeljeno je Međlisu Islamske zajednice Kladanj za zaštitu i stanaciju stare džamije u Tuholju i muftistu Tuzlanskom za sanaciju džamije u priluku u Živinicama.